Tek danas sam skontao da je naš tajni agent Kugla, koji ima bezbroj identiteta, između ostaloga i Albanac. Jedno od njegovih kodnih imena je Almir Kurt. A u komšiluku jedan od lidera je Albin Kurti. I ko sad nastupa? Almir Kurti ili Albin Kurt? Ili Almir Albin Kurti? Dobar vam dan. Znate, u našoj zemlji postoji još jedna profesorica koja je neviđen majstor manipulisanja, javnog profanisanja, dezinformisanja, samopromovisanja, kalkulisanja, kontrolisanja. Ime joj ne navodim, iako sam ga izgovorio barem 5-6 puta. Dunavom brodovi plove, da li se bar jedan zavetne?